Urušio se zid koji deli parcele gde se nalazi kompanija Vojput i MD Engineering su DOO. U kompaniji Vojput smatraju da izvođač radova nije trebalo da počne radove jer je u toku postupak za poništenje građevinske dozvole. Grad Subotica preuzeće obavezu finansiranja boravka u vrtiću za oko 500 dece, koje su treće i četvrto dete u porodicama, a čiji boravak je do sada sufinansiran sa vladom Vojvodine. Tokom decembra i januara zakrpljeno je oko 700 kvadratnih metara udarnih rupa na putevima u gradu. Vozači smatraju da i dalje ima previše rupa na putevima. I pored velike ponude i stalnih akcija, pojedini Subotičani više se i ne sećaju kada su poslednji put obnovili nameštaj u svom domu. Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Suzana Gagić, a vi pratite još jedno izdanje infobloka Jueko televizije. Urušio se zid koji deli parcele gde se nalazi kompanija Vojput i MD Engineering su DOO, investitora stambeno-poslovnog objekta. U kompaniji Vojput smatraju da izvođač radova nije trebalo da počne radove jer je u toku postupak za poništenje građevinske dozvole predat Pokrajinskom sekretarijatu za urbanizam, graditeljstvo i životnu sredinu. Zatim predata je prijava urbanističkom inspektoru i tužba Upravnom sudu. Izvođač radova firma Dunavkop tvrdi da ima sve potrebne dozvole. Srušen je zid koji pripada kompaniji Vojput. U pomenutom preduzeću kažu da su 13. novembra prošle godine dobili dopis od komšija da se planira graditi stambeno-poslovni prostor na parceli pored, na šta nisu dali saglasnost. Obratili su se građevinskoj inspekciji gde im je rečeno da nisu nadležni za predmet. U kompaniji Vojput dalje objašnjavaju da radovi ne bi trebalo da počnu dok se vode postupci. Upravni postupak koji je u toku, da se sačeka rešenje šta će inspekcijski organi da donesu odluku i da se otpočnu sa radovima ili da se zabrane radovi. Neverovatno je da niko se nije obratio komšijama da će nešto da se radi, nego jednostavno prišli, porušili zid i na pitanje naše šta se dešava, zid je sam pao. Izvođač radova tvrdi da se zid sam srušio jer je građen bez temelja. Oni imaju sve potrebne dozvole i jutro su 7 časova su počeli radove. I projektnu dokumentaciju, dozvolu i sve u skladu sa tim smo krenuli jutro s radova u 7 sati i jednostavno zid između nas i komšija, to je svoj puta, usled nedostatka postojećih temelja se srušio u našu jamu i mislim to je nešto što je uobičajeno što se dešava u građevinarstvu i mi ćemo svakako u što hitnijem roku taj zid ponovo podići, tako da nikakav problem nije, i nastaviti svoje radove na izgradnje zgrade. Kompanija Vojput je podnela krivičnu prijavu protiv NN lica osnovnom javnom tužilaštvu. Od 1. februara poskupeo je gas i gradsko grejanje. Javno-komunalno preduzeće Subotička toplana formiralo je cene na osnovu uredbe o načinu određivanja najviših i najnižih prosečnih cena toplotne energije, te je usvojeno povećanje cena za stambene potrošače i poslovne potrošače. Fiksni deo cena uvećava se za 5,5% u skladu sa projektovanom inflacijom, a varijabilni deo za 12% zbog povećanja cene gasa, što u proseku čini povećanje cena od 9,72%. Cena za poslovne potrošače ostaje nepromenjena. Tokom 2012. godine nisu povećavane cene za isporučenu toplotnu energiju. Cena za isporučenu toplotnu energiju u fiksni deo za stambene potrošače iznosi 27,32 dinara po metru, za poslovne potrošače 352,19 dinara po kilovatu, a poslovni potrošači u van privreda plaćaće
305,99 dinara po kilovatu. Što se tiče varijabilnog dela, stambeni potrošači će da plate 479 dinara po kilovat času, poslovni potrošači 7,28, a poslovni potrošači van privreda 6,71 dinar po kilovatu. Plana spada u kvalifikovane kupce, što znači da ima višu cenu gasa, oko 25%, znači poskupila cena gasa za subotičku toplanu. Tako da je planiran bio sagledavanjem, jel tako, situacije, mogućnosti, dat je ovaj predlog upravnog odbora da poskupi fiksni deo za 5,5%, što znači za planirani porast inflacije. Isto tako da poskupi varijabilni deo za 12%. Isto tako moram da kažem da je subotička toplana dostavila i cenovnike drugih gradova, gde se vidi da je većina gradova, cene toplana u većini gradova su na višem nivou od subotičkih cena. Grad Subotica preuzeće obavezu finansiranja boravka u vrtiću za oko 500 dece koje su treće i četvrto dete u porodicama, a čiji boravak je do sada sufinansiran sa vladom Vojvodine. Kako je navedeno u današnjem saopštenju iz kabineta gradonačelnika, do kraja 2012. godine boravak trećeg i četvrtog deteta u vrtićima za skoro 500 porodica u Subotici zajednički su finansirali pokrajinski sekretarijat za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju i grad Subotica, ali odlukom Ustavnog suda o ukidanju pojedinih odredbi zakona o utvrđivanju nadležnosti autonomne pokrajine Vojvodine na teritoriji cele Vojvodine, onemogućeno je finansiranje po tom modelu. Lokalna samouprava u skladu sa pronatalitetnom i socijalnom politikom preuzela je obavezu rešavanja novonastale situacije. Od 2013. godine grad će u potpunosti finansirati boravak u vrtiću za svako treće i četvrto dete, navodi se u saopštenju kabineta gradonačelnika Subotice. Gerontološki centar, Legend i Infostud, tri su subotička brenda koje učestvuju u ovogodišnjoj akciji Najbolje iz Srbije. Glasanje u ovoj akciji otvoreno je danas, a pored ocenjivanja stručnog žirija, deo poena potrošači i daju kupovinom proizvoda i usluga, što se vidi kroz finansijske i tržišne pokazatelje firme, deo kroz ispitivanje stavova potrošača terenskim istraživanjem, a deo poena putem glasanja na stranici oficijalnog sajta akcije www.najboljeizsrbije.rs. Gerontološki centar nominovan je u dve kategorije, najbolji korporativni brend u sektoru usluga i najbolje javno ili državno preduzeće. Legend je nominovan za najbolji brend u sektoru preduzeća, dok je Infostud također nominovan u kategoriji najboljeg korporativnog brenda u sektoru usluga. Glasanje potrošača za najbolje brendove Srbije u 2012. godini trajeće do petka 15. februara 2013. godine do 17 časova. Za razliku od standardnih sočiva, kojima se dobija samo oštrina na jednu vidnu distancu, ugradnjom multifokalnih intraokularnih sočiva dobija se oštrina i na blizinu i na daljinu. Kuća zdravlja jedna je od retkih poliklinika u Srbiji koja obavlja ugradnju multifokalnih sočiva. U narednom periodu Kuća zdravlja svima onima koji žele da ugrade multifokalna sočiva odobrava popust od 30%. Radi se o posebno dizajniranim sočivima koje ugrađuju svega nekoliko klinika u Srbiji. Da biste mogli uopšte baviti se implantacijom ovako sofisticiranih, veoma zahtevnih sočiva, pre svega morate imati izuzetno dobru dijagnostiku, dakle veoma skupe aparate kojima možete da dijagnostikujete sve ono što je potrebno i da izvršite vrlo precizna merenja, jer jedan od preduslova da biste mogli pristupiti ovakoj hirurgiji je da izvršite vrlo precizna merenja, a zatim da imate izuzetno obučen, dobar tim koji će zatim izvršiti tu operaciju kako biste zaista postigli vrhunske rezultate. Ko su kandidati za ugradnju multifokalnih sočiva?
Uglavnom, kandidati za ove vrste sočiva su dve grubo podeljene grupe osoba. To su one osobe koje su napunile 40 godina, imaju više od 40 godina, dakle počele su nositi naočare za čitanje. Od ranije već imaju naočare za daljinu, za vožnju i za televizor i ne žele više da ih nose. Zapravo ova vrsta hirurgije spada u jednu refraktivnu, takozvanu hirurgiju, kada takvim pacijentima koji nam dolaze sa ovakvim željama uklanjamo prirodno prozirno sočivo, dakle tako mlade osobe uglavnom još nemaju kataraktu, i na mesto prirodnog sočiva implantiramo ova specijalna multifokalna sočiva. Druga grupa pacijenata, to su oni pacijenti u starijoj životnoj dobi koji već imaju kataraktu, ali u toj operaciji katarakte žele da dobiju više, ne samo uklanjanje katarakte, nego žele da nakon operacije katarakte ne nose više naočare, i to su isto tako dobri kandidati kojima ugrađujemo ovakvu vrstu sočiva ako oni to žele. Koliko traje sama operacija i oporavak nakon operacije? Operacija se vrši u kapljičnoj anesteziji, kao svaka druga operacija katarakte. Zapravo to jeste operacija, ultrazvučna operacija, fakoemulzifikacija, koja se vrši u kapljičnoj anesteziji i traje desetak minuta po jednom oku. I nakon toga pacijenti praktično, imala sam veoma radoznale pacijente koje smo odmah nakon operacije dovodili u ambulantu i oni su želeli odmah da vide kako vide na tabli i da čitaju, i zaista veliki broj pacijenata neposredno nakon izlaska iz operacione sale dobije novine iz čekaonice i čita novine i čitaju na tabli, i zaista su zatečeni jer ne očekuju tako brze efekte. Vidna oštrina se potpuno stabilizuje za nekoliko dana i čim ranica zapravo zaraste, to je faktor koji ograničava, to je za 2 do 3 nedelje, oni su sposobni da se vrate svim svojim aktivnostima. Koje su prednosti ugradnje ove vrste sočiva? A pružaju veliku prednost u smislu znatnog poboljšanja života onim pacijentima koji se odluče da ih ugrade, zato što su tako dizajnirana da imaju, za razliku od standardnih klasičnih sočiva kojima pacijenti dobijaju samo oštrinu na jednu vidnu distancu, ovim sočivima pacijenti dobijaju prednost zato što ta sočiva prelamaju u više fokusa i na takav jedan način oni pacijenti kojima se ugrade ova sočiva mogu jasno da vide na daljinu i na blizinu, uglavnom bez korišćenja naočara. Tokom decembra i januara, po nalogu Direkcije za izgradnju grada, zakrpljeno je oko 700 kvadratnih metara udarnih rupa na putevima u gradu. S obzirom na to da nepovoljni vremenski uslovi za asfalt još uvek traju, konstantno se pojavljuju nove rupe, te se vozačima savjetuje oprezna vožnja, pogotovo u vreme kada na putu ima vode, pa rupe nisu vidljive. U Direkciji za izgradnju grada kažu da je u odnosu na prethodne 2 godine mnogo manje pritužbi od strane vozača, zahvaljujući konstantnom popunjavanju udarnih rupa. Oni koji se svakodnevno susreću sa udarnim rupama i koji najbolje znaju gde se one nalaze jesu taksisti. Ipak dešava se da i oni previde ili ulete u neku novu rupu, baš kao što se desilo jednom taksisti dok smo razgovarali sa njegovim kolegom na ovu temu. Ima ih u Jovana Mikića, ima ih i šire. U svakom slučaju, najgore je kada padne kiša. Onda se ne vide te rupe udarne i, nažalost, često uletima, pogotovo ivičnjaci su dosta propali. To bi trebalo isto voditi računa, jer ivičnjaci su jako i dosta uske ulice i često se dešava da uletimo i oštetimo čak i vozilo, i dešava se kvarovi na vozilu. U Direkciji za izgradnju grada kažu da je, za razliku od prethodne 2 godine, stanje na putevima mnogo bolje, iz razloga što se ove godine radi na zimskom krpljenju rupa, što prethodnih godina nije bila praksa. Pa što se tiče interventnog zimskog krpljenja, tu je stvarno svake godine problem. Mi imamo posebnu poziciju i baš u zimskom krpljenju, gde nam je izvođač Macura ove godine. Do sada smo, znači decembar i januar, otprilike, da kažemo, nekih 700 kvadrata već iskrpili. Sve do 15. marta taj ugovor je aktivan. Tako da stvarno intenzivno se krpi na svim autobuskim linijama po gradu. To se obilazi svakodnevno uz krakove koji su prilazi autobuskim linijama.
Direkciji i inspekciji pomažu i sami građani, odnosno vozači, koji na osnovu svog lošeg iskustva sa nekom od udarnih rupa prijavljuju lokaciju gde je potrebno izvršiti intervenciju i zakrpiti rupu. U proteklih nedelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 8 saobraćajnih nesreća. U 4 saobraćajne nesreće jedna osoba je zadobila teške telesne povrede i 4 su lakše povređene, dok je u 4 saobraćajne nesreće pričinjena samo materijalna šteta. U toku prethodne nedelje sprovedena je akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju usmerena na vožnju pod dejstvom alkohola. Podnet je 21 zahtev za pokretanje prekršajnog postupka, izdato je 6 naloga za uplatu novčanih kazni. Zbog vožnje pod uticajem alkohola iz saobraćaja isključeno 16 vozača, od kojih je za 4 vozača određena mera zadržavanja do 12 sati zbog teške ili potpune alkoholisanosti. Kontrolisano je ukupno 155 vozila. Također, saobraćajna policija u saradnji sa komunalnom inspekcijom i komunalnom policijom sprovela akciju u kojoj je specijalnim vozilom Pauk uklonjeno 7 vozila zbog nepropisnog parkiranja. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 6 intervencija. Iako je tržišna utakmica po pitanju nameštaja u Subotici veoma razvijena, nisu retki Subotičani koji se ne sećaju kada su posljednji put obnavljali nameštaj u domaćinstvu. Iznos novca koji troše u salonima je šarolik, u zavisnosti od robe koja se kupuje, dok od samih kupaca zavisi koja im je opcija plaćanja više odgovara. Odlučujući faktori za kupovinu novog nameštaja su dotrajalost postojećeg, odnosno cena novog i njen odnos sa kvalitetom i naravno stanje u novčaniku. I pored velike ponude i stalnih akcija, pojedini Subotičani više se i ne sećaju kada su posljednji put obnovili nameštaj u svom domu. Pa bio potreban nameštaj. Odlučujući se je bila cena? Pa prije možda 15 godina više. Tako da je dotrajalo, pa sad gledam, ali i sad skupo. Ta jedna penzija ne mere uzeti jedna kajet mali. Ne pamtim kad sam kupila. Šta odlučujući, pa novac naravno. U Simpovom salonu u Subotici kažu da se Subotičani najčešće prilikom kupovine odlučuju za garniture. Iznos novca koji troše u salonu je šarolik, u zavisnosti od robe koja se kupuje, dok od samih kupaca zavisi koja im opcija plaćanja više odgovara. Kupovina za keš, koja podrazumeva popust, ili putem sindikalnih kredita, koji ne nose popust, ali donose plaćanje u ratama. Kod nas kupci najčešće dolaze zbog garnitura. Naše garniture su stvarno, moram reći, najlepše, bez lažne skromnosti i najbolje sigurno, jer takvu vrstu nameštaja retko ko može da ponudi u ovom gradu. To su garniture koje u sebi imaju uvozne italijanske mehanizme za spavanje, a to je u suštini i najbitnije kako danas čovek spava. Znači, u njima su jako dobri i kvalitetni ležajevi. Vizuelno one jako lepo izgledaju, mogu da se biraju u nekim raznim bojama, raznim sastavima, tako da slobodno mogu da nam se obrate. Kada se na sve rečeno doda i činjenica da u Subotici osim Simpa posluje još nekolicina prodajnih salona koji nude i domaće i uvozne proizvode, te da vas sa ponudama i akcijama obaveštavaju i lecima u sandučićima, može se konstatovati da je tržišna utakmica u ovom segmentu u gradu razvijena. Ostaje samo procena potrošača šta je za njegov dom od ponuđenog najpovoljnije. U toku prošle godine Zoološki vrt Palić posjetilo je preko 160.000 posetilaca iz zemlje i inostranstva, što je u proseku isto kao i prethodnih 5 godina. U Zoo vrtu poručuju da u 2013. godini planiraju nove sadržaje kojima žele privući još veći broj turista. Tokom zime ulaz u Zoološki je bio besplatan, a od danas ponovo radi blagajna. Renoviran objekat za slonicu Martu, napravljena nova volijera za mrkog medu i pećina iz koje je omogućen pogled na medu iz blizine i renoviran bazen za foke, neki su od novih sadržaja koji su urađeni u toku prošle godine u Zoološkom vrtu Palić. Mališani sa kojima smo razgovarali kažu da vole da dolaze u zoo vrt jer vole životinje. Da, ja jako volim životinje, ja sam veliki ljubitelj životinja. Zato što saznajemo svašta o životinjama.
Zato što vidimo mnogo životinja. Lava smo videli dok smo prolazili i to mi je najlepša životinja. Najzanimljivije mi je bilo kada smo gledali film o pingvinima. U Zaovrtu kažu da su se, zahvaljujući IPA projektima prekogranične saradnje, dobro izreklamirali, te primećuju uzlazni trend broja poseta turista iz Mađarske, Hrvatske i Rumunije. Trude se da svake godine imaju nove sadržaje, životinje i volijere i poručuju da će tako biti i u toku ove godine. Planiraju dalje uređenje vrta i parka, gde godišnje posade preko 80.000 sadnica. Planiraju i nove životinske vrste u okviru razmene sa drugim zoološkim vrtovima. Osim ovoga, nastavljamo i naše programe obrazovanja. Jednu novu učionicu ćemo osposobiti da bude aktivna tokom cele godine, tako da ekocentar će postati zapravo prava teraristika i onako tropikarijum koji će biti zanimljiviji posetiocima, a nastavlja se i rad prihvatilišta za zbrinjavanje bolesnih i povređenih vrsta životinja, znači divljih životinja, ne kuce i mace, i životinja koje se zaplene na granicama prilikom ilegalnog prelaska, odnosno šverca. Tokom zime ulaz u zoološki vrt je bio besplatan, a od danas ponovo radi blagajna. Cene su ostale iste kao i prethodnih godina. Pojedinačna cena ulaznice je 250 dinara za odrasle, 700 dinara je roditeljska, 600 dinara sezonska, a za decu do 7 godina u pratnji roditelja ulaz je besplatan. Elektroprivreda Srbije imala je u 2012. godini naplatu od 98,97%, što je najbolji rezultat u posljednjih 5 godina, izjavio je direktor za distribuciju u EPS-u Dejan Vasić. On je za kompanijski časopis Kilovat sat kazao da takva naplata u 2012. godini omogućuje da se više uloži u infrastrukturu, posebno mernu, što će dovesti do daljeg poboljšanja naplate i smanjivanja gubitaka električne energije, koji su iznosili 14,3%. Vasić je kazao da poboljšanje procenta naplate nije pomoglo da se zaustavi rast potraživanja od dela kupaca, navodeći da je početkom 2012. je bilo 83 milijardi dinara duga, a na kraju septembra 95 milijardi dinara, od čega su 78 milijardi dugovi stariji od 60 dana. Reč je o godinama nagomilavanim dugovima koje će poslodavstvo EPS-a i resorno ministarstvo uskoro početi da razrešavaju, rekao je on. U nastavku slede sportske informacije. Bojkašice Spartaka ostvarile su ubedljivu pobedu protiv ekipe Tenta u okviru 15. kola Superlige. Trebalo je to da bude derbi kola, ali je meč potrajao samo 66 minuta. Subotičanke su se ovom pobedom približile Crvenoj zvezdi na samo 3 boda za ostatka, 3 kola pre kraja ligaškog dela šampionata. Devojke Spartaka su bile sjajne, dominirale su svim elementima od bojkaške igre, a tokom čitavog susreta kontrolisale su rezultat. Najefikasniji u pobjedničkom timu bile su Adela Helić sa 17, Jelena Vujčin sa 11 i Sofija Medić sa 10 postignutih poena. U sljedećem kolu od bojkašice Spartaka dočekuje ekipu Kolubare. Odbojkaše Spartaka poraženi su u Kraljevo od ekipe Ribnice rezultatom 3-1. Odlično su Subotičani otvorili utakmicu, poveli se 1-0 setovima, ali se onda desio pad u igri plavi golubova, što je dovelo na kraju do poraza. Ovo je 8. poraz odbojkaša Spartaka, koji se trenutno nalaze na 8. poziciji sa 17 osvojenih bodova. U sljedećem kolu izabranici Gorana Ilića dočekuje ekipu Vojvodine. Futbaleri Spartak Zlatibor Vode nalaze se u Budvi, gde će obaviti dvonedeljne pripreme za nastavak prolećnog dela prvenstva Jelen Superlige. Posle 4 dana napornog treninga, subotički Superligaš odigraju jednu utakmicu protiv ekipe Rudara, u kojoj su poraženi ubedljivim rezultatom 3-0. Ekipe se priključuju novi igrač iz Kameruna, koji je potpisao ugovor na 2,5 godine sa subotičkim klubom. Svi igrači su zdravi, osim Siniše Stevanovića, koji se još uvek oporavlja od povrede i koji radi sam sa kondicionim trenerom Zoranom Ivanovićem. Sledeću proveru izabranici Petra Kurčubića imaće sutra protiv ekipe Mornara u Baru. Rukometaši Spartak Vojput osvojili su 3. mesto na prvom memorijalnom turniru Drago Jovović, koji je odigran u Vrbasu. Nakon minimalnog poraza od ekipe Vojvodine u petak, Subotičani su u borbi za 3. mesto savladali superligašku ekipu Crvenke sa 24-23. U utakmici za prvo mesto ekipa Vojvodine je pobedila domaći Vrbas sa ubedljivih 35-24 i time osvojila prvi turnir Drago Jovović.
Košarkaši Spartaka u 15. kolu druge lige poraženi su u Čačku od ekipe Mladost ubedljivim rezultatom 84:60. Domaćin je meč prelomio već u prvoj četvrtini kada je stekao ogromnu prednost od 13 poena. U sledećem kolu košarkaši Spartaka dočekuju ekipu Crnokose. U Mađarskoj proteklog vikenda održan je međunarodni plivački miting na kojem su učestvovali ekipe iz Mađarske, Slovačke, Rumunije i Srbije. Plivači Spartaka su osvojili ukupno 12 medalja, 5 zlatnih, 1 srebrnu i 6 bronzanih. Najuspešniji takmičar Spartaka bio je Filip Hunjadi, koji u disciplini 200 metara delfin isplivao normu za odlazak na olimpijske igre mladih, koje će se održati u Utrehtu u Holandiji. Meteorolozi za sutra najavljuju toplije vreme. Evo detalja. Prema rečima meteorologa, sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplije vreme bez padavina. Duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura 1, a maksimalna dnevna 9 stepeni Celzijusovih. Vlažnost vazduha 80%. Biometeorološka situacija će nepovoljno uticati na hronične bolesnike. Svima se preporučuje adekvatno odevanje. Od meteoropasih reakcija moguća glavobolja i nervoza. Oprez u saobraćaju. Na samom kraju gledamo najvažnije vesti. Urušio se zid koji deli parcele gde se nalazi kompanija Vojput i MD Engineering su DOO. U kompaniji Vojput smatraju da izvođač radova nije trebalo da počne radove jer je u toku postupak za poništenje građevinske dozvole. Grad Subotica preuzeće obavezu finansiranja boravka u vrtiću za oko 500 dece, koje su treće i četvrto dete u porodicama, a čiji boravak je do sada sufinansiran sa vladom Vojvodine. Tokom decembra i januara zakrpljeno je oko 700 kvadratnih metara udarnih rupa na putevima u gradu. Vozači smatraju da i dalje ima previše rupa na putevima. I pored velike ponude i stalnih akcija, pojedini Subotičani više se i ne sećaju kada su poslednji put obnovili nameštaj u svom domu. Poštovani gledalci, pratili ste još jedno izdanje Infobloka Jueko televizije. Hvala vam na pažnji. Ostanite dalje uz naš program, sledi Popodne s Jasminom. Prijatan dan.